Dobroveče vam želimo u Hronici Zapadne Srbije koju pratite na programu nacionalne televizije MEOS. Sledi kratak pregled današnjih vesti. Na stambenoj zgradi u Čekaljubinoj ulici u Kraljevu sinoć je izbio požar. Na sreću povređenih nije bilo, ali je pričinjena znatna materijalna šteta. Peti srpski kongres o štitnoj železdi je održan u specijalnoj bolnici Čigota na Zlatiboru. Udruženje pčelara u Ivanjici se ovih dana susreće sa velikim problemima. Prva vest nas vodi na Zlatibor, gde je održan peti kongres o štitastoj žlezdi. Održan je u specijalnoj bolnici Čigota organizaciji Srpskog tiroidnog društva. Ideja tradicionalnog kongresa i škola ultrazvuka nije samo da se održe predavanja, već da se svi koji se bave tim problemom štitaste žlezde nađu na jednom mestu, razmene iskustva, dobiju nove ideje i isplaniraju dalje korake. Na kongresima koji se održavaju na svake dve godine, fokus je na svim pogledima koji se tiču štitaste žlezde. Stručnjaci pokušavaju da spoje sve oblasti, počev od bazične medicine, sa kliničke tačke gledišta, pedijatriju, ginekologiju, kao i endokrinu hirurgiju, ali i nuklearnu medicinu koja učestvuje i kao dijagnostika i kao terapija. Zastupljene su i krupne teme o štitastoj žlezdi kao što su poremećaji njenih funkcija i svi eventualni noviteti koji se pojavljuju u istraživanjima. Pa sad novina, da vam pravo kažem, i nema nekih dramatičnih u tiroidologiji, ali uvek se pomalo pomera, izlaze neke nove preporuke vezane možda baš za ovaj što smo imali školu ultrazvuka pre kurs. Dakle, izlaze neke nove preporuke i mi se stvarno trudimo da to pratimo i da onda to nekako podelimo sa ljudima koji dolaze iz Srbije da nas slušaju. Dakle, konkretno vezano znači za drugačije bodovanje, klasifikovanje, a samim tim i lečenje tiroidnih nodusa. Jedna od najznačajnijih tema su tumori štitaste žlezde s obzirom da je povećan broj dijagnostikovanih karcinoma u Srbiji. Imamo dva razloga za koje pretpostavljamo da su uzrok porasta. Jedno je epidemija gojaznosti. Porast karcinoma štitaste žlezde prati porast gojaznosti i imamo dokaze prilično jasne da određene vrste gojaznosti, gojaznost u određeno vreme je povezana sa određenim vrstima karcinoma štitaste žlezde. Sa druge strane, endokrini remetitelji koji se nalaze sad svuda oko nas su uvezeni i za povećanu učestalost autoimunotiroidne bolesti, odnosno tiroidne poremeće tiroidne funkcije i naravno tiroidne karcinoma. Ustanova Čigota na Zlatiboru tradicionalno je veoma značajna kao specijalna bolnica za bolesti štitaste žlezde i metabolizma. Važnost Čigote pojačana je nabavkom najsavremenijeg SPECT CTA uređaja, što je izuzetan način u dijagnostici tiroidnih bolesti. Ona je i osnovana da bude značajna. Na svu sreću je takva i ostala. Oni se lepo update-uju što se tiče opreme, znanja, imaju jedan jako lep plan rada. Mi s njima uvek smo imali dobru saradnju, imamo konsultativne kabinete gde dolaze naši profesori. To čak prevazilazi bolesti štitaste žlezde. Mi za ovaj region dajemo mišljenja i o svim drugim bolestima gde su potrebna takva mišljenja. Takođe imamo saradnju da, na primer, specijalno kad klinički centar nije imao terapiju radiojodom, onda smo mi lepo, tesno sarađivali sa zavodom, sve se to ispunjavalo i sada isto, bez obzira na razvoj nuklearne medicine u kliničkom centru. Srpsko društvo stručnjaka za žlezdu koja se nalazi u vratnom delu i reguliše metabolizam svih ostalih tkiva, pored nacionalnih kongresa organizovalo je i Evropski kongres 2017. godine u Beogradu u saradnji sa Evropskom tiroidnom asocijacijom. Naučni skupovi će nastaviti da se održavaju u zaključak da je prevencija najbolji lek. Sinoć oko 22 časa izbio je požar na zgradama broj 3 i 5 u Čekaljubinoj ulici u Kraljevu. Brzom intervencijom vatrogasaca požar je ugašen. Na sreću povređenih nije bilo, ali je pričinjena materijalna šteta. Kako nezvanično saznajemo, požar je zahvatio hidroizolacijski prostor između zgrada i krovnu konstrukciju na broju 3 i 5 u Čekaljubinoj ulici u Kraljevu. Nema povređenih, ali je pričinjena materijalna šteta. Još uvek nije poznato šta je izazvalo požar, koji su kraljevački vatrogasci gasili sa dvoje vatrogasnih kola i dve vatrogasne ekipe.
Vatra se nije proširila na stanove na četvrtom spratu, ali su neki stanovi tokom gašenja vatre natopljeni vodom. U velikoj meri je oštećena stolarija na nekoliko stanova. Stanari oba ulaza zgrade su morali da napuste svoje stanove dok je trajala intervencija vatrogasaca. Većina stanara uznemireno je posmatrala akciju vatrogasaca, nemoćno posmatrajući nemio prizor. Izgledalo je da će vatra zahvatiti sve stanove i da će posljedice biti mnogo veće, kažu oni. Na sreću, vatrogasci su brzo reagovali. A danas, posle više od 12 časova posle izbijanja požara, zatekli smo vatrogasna kola i vatrogasce ispred zgrade. Kažu, zbog predostrožnosti. Ove kadrove beležimo na krovu zgrade, gde se prostor pretvorio u veliko zgarište. Još uvek uplašeni stanari nisu želeli pred kameru uz komentare da je sve ipak dobro prošlo, jer je na prvi pogled izgledalo da će plamen sve progutati. Kako od njih saznajemo, ekipe policijske uprave već su bile na terenu, ali još uvek zvaničan izveštaj o uzroku požara nije saopšten. Da li ste spremni? Master Event Team vas vodi na Zlatibor, na prvi Master Music Gold Festival. 2. maj, Ana Bekuta. 3. maj, Saša Matić. 4. maj, Lexington Band. Sportski centar Zlatibor. Udruženje pčelara Ivanjica iz Ivanjice se ovih dana susreće sa velikim problemima. Počeli su poljoprivredni radovi, a samim tim i prskanje tokom cvetanja sa sredstvima. Koliko možda biljkama odgovaraju takva sredstva, pčelama ne odgovaraju. Aco Vujović je najveći pčelar na teritoriji Ivanjičke opštine i tom delatnošću se bavi sa velikom dozom ozbiljnosti, tolikom da je od strane Ivanjičke opštine dobio i junsku nagradu. Međutim, samo udruženje pčelara Ivanjica na vest da su mu u pčelinjaku Mrčajevcima, gde je kupio parcelu, uginule pčele upravo zbog prskanja, reagovalo burno. Predsednik ovog Ivanjičkog udruženja Mirko Pantović je istakao da ne treba prskati bilje u jutarnjim i poslepodnevnim satima, već to isključivo treba činiti u večernjim terminima posle 19 sati i posle toga problema ne bi ni bilo. Po njegovim rečima, pčelarima nije cilj da dolaze u bilo kakve sukobe sa voćarima i ratarima, već je cilj da se saradnja unapredi. Sredstva koja se koriste za bilo kakvu zaštitu bilja su otrovna za pčele i za insekte. Nema, znači, postoje priče, ne znam, nije otrovno za pčelu, može se koristiti tako. Zakon je izričiti, zakon je dobro napravljen, samo se treba primenjivati. Institucije koje su u tom poslu, prvo kažu nema dovoljno ljudstva, nema dovoljno inspektora, zakon se tumači na različite načine i tako to stvara probleme. Zakon izričito kaže nema prskanja voća u cvetu i za vreme velike posete pčela u toku dana. Vlade Maričić iz izvršnog odbora Ivanjičkog udruženja takođe poziva na veliki oprez. I pozvao bih ih na saradnju u interesu i pčelara, i pčela, i voćara. Jer ta saradnja i razumevanje i svest samo može očuvati pčele i povećati prinose i voćarima i pčelarima. Podsećamo da ukoliko dođe do trovanja pčela, poljoprivrednik plaća naknadu štete pčelaru kao i kaznu koja za fizička lica iznosi od 35 do 50 hiljada dinara, za preduzetnike od 300 do 500 hiljada dinara, a za pravna lica od 500 hiljada do 1 miliona dinara. Posle svega i pčele nam poručuju, ukoliko nema nas, neće imati ni vas, tako da treba voditi računa i biti maksimalno oprezan, posebno u ovim danima. Nakon tmurnog, oblačnog i kišovitog vremena, sutra nas očekuje vedro vreme. Ponegde će biti i delimično oblačno, ali sa dosta sunčanih intervala i malo toplije. Temperatura u toku jutra 7, maksimalna dnevna 15 stepeni Celzijusa. Stigli smo do kraja ovog izdanja Hronike Zapadne Srbije. Hvala vam na pažnji. Prijetan večer.